A Osnovni sud u Sremskoj Mitrovici osudio je na 6-mesečnu kaznu zatvora uslovno na 2 godine jednog Mitrovčanina zbog prevare na sajtu specijalizovanog za kupoprodaju robe. Prevarant je 2014. godine prodavao knjige zainteresovanim kupcima, ali im knjige nije slao. I time je prisvojio oko 30.000 dinara, a ukoliko ne bude platio kaznu 40.000 dinara, logično, moraće na služenje zatvorske kazne. Virtuelni svet interneta prestaje da bude virtuelan kada na svom džepu osetite sve mogućnosti prevare preko te mreže. Ipak, prevare preko interneta postaju sve teže, a korisnici najčešće budu prevareni prilikom online kupovine. Ono što je važno je opet obratiti pažnju na to kakvu reputaciju ima prodavac, kakve su povratne informacije za druge stvari koje je taj prodavac prodavao na tom servisu, a sa druge strane postoji mehanizmi zaštite koji su na nivou tog servisa, dakle i kada birate servis, odnosno sajt preko koga ćete kupovati. Dnevno se na portalima za kupovinu i prodaju robe ugovori i obavi na nekoliko desetina hiljada transakcija. Prevare su neminovne, ali građani i dalje nemaju dovoljno hrabrosti da prijavljuju da su prevareni. Na portalu Limundo kažu da se većina korisnika odluči da ne prijavljuje prevare jer se radi o relativno malim iznosima, ali je upravo u tome problem. Prevaranti nastavljaju da rade to što rade. Svojim korisnicima koji budu oštećeni na sajtu, odmah nakon transakcije za koju se ispostavilo da je sporna, isplati novac, da onda Limundo podnosi krivične prijave, vrši kontakt sa policijom, nadležnim organima, vrši tu saradnju i da korisnika potpuno izopšti iz tih nekih problema i svih tih neprijatnosti koje može da nosi kontakt sa nadležnim organima. Istraživanja pokazuju da je prosečna vrednost plaćanja, odnosno trgovine po jednoj transakciji, oko 4.000 dinara. Lopovi najviše varaju do iznosa od 5.000 dinara, jer prema zakonu iznosi manje od toga se negone po službenoj dužnosti. Svaki iznos koji prelazi 5.000 dinara, tužilac mora da obrađuje po službenoj dužnosti. I to su te neke cifre oko kojih mi radimo, 5.000 pa iznad. Naravno, naši korisnici su pokriveni u slučaju da budu prevareni za 1.000 ili 2 dinara, ali generalno iznosi preko 5.000 dinara uvek završe na sud. Najbolji savet građanima koji se bave kupoprodajom je pažljivo čitanje svih uputstava za korišćenje portala i često postavljanih pitanja. Naravno, prijava svake krađe, pa čak i u najmanjem iznosu, uticaće da se lopovi teže odlučuju na prevare, ali i da sudovi brže rešavaju proces.